više riječi u Crnoj Gori o aktuelnoj institucionalnoj i političkoj krizi koja je uzrokovana nespremnošću vlasti da izgradi ambijent za sprovođenje slobodnih izbora. Situaciju dodatno usložnjava i pozivnice koju je Crna Gora dobila za ulazak u NATO vojni savez, pa se čini da će naredni izbori umnogome opredeliti sastav vlade i skupštine u kome premijer Milo Đukanović namjerava da donese odluku o integracijama Crne Gore u NATO vojni savez. Za to vrijeme opozicije protiv vlasti vodi borbu na dva fronta, jedni na ulici, a drugi u skupštini. U ovoj situaciji, kao i podijeljenosti u opoziciji koja trenutno vlada, razgovaramo sa potpredsjednikom Demokratske Crne Gore Alekse Bečiće, magistrom Momom Koprivicom. Gospodine Koprivice, dobrodošli u emisiju Gledamo. Hvala, bolje vas našao i zadovoljstvo mi je što gostujem u vašoj televiziji. Hvala također, drago mi je da ste se odazvali da budete gost u emisiji Ogledalo, da popričamo o svim ovim sada, kako rekoh, složenim temama i u ovom složenom trenutku, kako za opoziciju, tako i za cjelokupnu javnost. Evo vidimo da je Milo Đukanović nedavno u parlamentu tokom premijerskog sata poručio da on nema namjeru da raspiše referendum o ulasku Crne Gore u NATO, što je u ostalom bio i zahtjev vaše partije, kao i većine partije u opoziciji. Danas kada Đukanović namjerava opet da pogazi volju većine građana u Crnoj Gori u ovom pitanju, koji su se na posljednjoj anketi izrazili da čak u 80% podržavaju organizovanje referenduma o NATO integracijama, šta će biti naredni korak demokrata? Đukanović izbjegavanjem referenduma svakako želi da centralna tema na izborima bude NATO kampanja, opredeljenje za ili protiv NATO-a. Ukoliko bi se održavao referendum, izbori bi bili lišeni NATO priče i bili bi fokusirani na institucionalna i socioekonomska pitanja. Istakao sam nakon te Đukanovića izjave da je on osim, da je jedna izuzetna ustavna neznalica, zato što osim nepoznavanja pojmova suverenosti i suvereniteta, on ističe da je referendum obavezan samo kad se radi o gubitku suvereniteta. Naime, i prema našem ustavu, i prema ustavnoj praksi, u slučaju gubitka suverenosti, ustav je a referendum je i apsurdan i nesprovodljiv. Đukanović smatra da je vladavina, da je demokratija vladavina elita. Mi ističemo da je demokratija vladavina naroda, a ne vladavina bez naroda. Da se demokratija ne može poistovjetiti sa parlamentarizmom i da jednostavno ne može volju naroda zamijeniti volja elite. Ono što je vrlo značajno, a Đukanović također prenebregava i sav režimski establishment, jeste da su male zajednice, malobrojne, da je referendum najpošteniji i najpravičniji oblik donošenja odluke o mogućem članstvu zemlje u NATO. Zašto Đukanović izbjegava referendum? Prvo, da bi crnogorska politika bila rigidna kao Staljinova privreda, u kojoj je važilo pravilo da ukoliko želite kupiti neku rijetku robu, morate kupiti i onu robu koja ima na gomile. Ako želite kupiti rijetku deficitarnu robu, morate kupiti i škart. Tako da građanin koji želi da glasa za NATO, to jest za njegovu partiju, mora da u paketu sa NATO-om kupi i, odnosno prihvati, i nerazumne poreske politike, selektivne socijalne politike, loše javne usluge itd. Da u paketu sa NATO ne zna ni šta je sve kupio i da osim tih nerazumnih poreza, selektivnih socijalnih politika, zloupotreba itd. i da nikad ne zna i ne razmatra kolika je cijena tog paketa, odnosno koliko će paket koštati građanina kao pojedinca i društvo kao cjelinu u vidu trošenja javnih resursa radi popunjavanja budžetskih rupa koje nastaju zbog partijskog zapošljavanja i zbog privilegovanja burazerskih preduzeća. Druga ambicija, kad je u pitanju potenciranja referenduma, jeste namjera da se obesmisli stranački sistem, da partije pred parlamentarne izbore zamrznu svoje programe i da zanemare pitanje kadrovske ponude. Tako da se kao kandidati za javne funkcije, kao kandidati za poslanike mogu pojaviti i učesnici afere Snimak i lica kojima zastarijevaju krivični predmeti, jer je važno samo da li smo za ulazak u NATO. I ono što je vrlo važno, izbjegavanje referenduma nije ni malo slučajno, zato što se želi proizvesti bogobojaznost prema vlasti, bespomoćnost građana i politička učmalost. Zato što
ukoliko elita donosi odluku, a građani nema uticaj na političke ishode, na društvene ishode, onda svakako nakon eksploatacije tog sredstva otuđenja narodne suverenosti preostaje jedno stanje apatije i mogućnost da Đukanović vrši presiju. Ono što su koraci demokrata. Mi ćemo u granicama ustava, zakona i morala, političke kulture, nastojati da centriramo institucionalna pitanja u prvi plan kako bi se ostvarila smjena Đukanovića i drugo, vođenje intenzivne i veoma složene, značajne programske kampanje da bi se pridobila najšira javnost u Crnoj Gori koja bi podržala pravne, političke, privredne reforme. Kako bi Crna Gora postala moderna, demokratska i institucionalna država. Mislim da je adekvatna programska ponuda kontrapunkt Đukanovićevom nastojanju da NATO bude glavna tema. Vi se zalažete za organizovanje referenduma. Da. To je bio vaš stav. Između ostalog, niste iznijeli nikakav stav o tome da li je dobro za Crnu Goru da uđe u NATO ili ne. Ja vas pitam šta ćete učiniti? Pošto Đukanović je rekao da neće raspisivati referendum, on je već sredinom septembra, to jest Skupština je usvojila na nelegitiman način rezoluciju o NATO integracijama i on sad namjerava da u Skupštini jednostavno završi proces integracije Crne Gore u NATO, uprkos volji većine. A vi mi kažete da ćete reagovati tako što ćete pitanje NATO staviti po strani i centralizovat ćete političkog i ekonomskog sistema, korupcije, krađa na izborima i ostalog. Dakle, to se podrazumijeva. Ja sam vas pitala šta ćete vi učiniti u ovom slučaju kada premijer namjerava da prevari većinu građana u Crnoj Gori, da ih izda. Šta ćete učiniti? Izuzetna je zabluda, ako se može reći i podvala. Nekad svjesno, a nekad nesvjesno stiže na račun demokrata da mi nemamo stav. Naš stav razumije i Rusija i Sjedinjene Američke Države. I naš stav apsolutno podržava i razumije. Da li je dobro za Crnu Goru da uđe u NATO? I istok i zapad. Ili nije dobro? I istok i zapad. Da li je dobro za Crnu Goru da uđe u NATO ili nije dobro? Molim vas, odgovorite jednostavno. Mogu li uzvratiti samo s jednim pitanjem? Da li vi imate stav o NATO? Da li ja imam stav o NATO? Imam svoj stav o NATO. Da li ste za ulazak ili niste za ulazak u NATO? Ja sam novinar. Vi ste stupili u političku partiju koja pretenduje da učestvuje na izborima. Morate imati stav o najvažnijem spoljnopolitičkom pitanju u Crnoj Gori. Mi imamo stav. Pa koji je to stav? Ja vas samo pitam, da li ste za ulazak u NATO ili ne? Da ili ne? Jedan, prosto. Pa jasan je moj stav. To je moj stav i jasan. Ko je pratio moje emisije, jasan mu je moj stav. Formirali ste prema tome stav da niste za ulazak u NATO. Da li ste taj stav formirali u skladu sa djelovanjem neke političke partije? Nisam formirala taj stav. Vidite da znači političke partije nisu bitne za formiranje stavova građana. Ali vi ste dužni prema građanima, prema svojim biračima da odgovorite na to pitanje. Na članskoj karti demokrata stoji da je demokrata onaj ko prihvata statut i program, a ne stoji da prihvata da je za ili protiv ulaska u NATO. Ja lično imam stav o ulasku Crne Gore u NATO. Da li je dobro za Crnu Goru u ovom trenutku da uđe u NATO ili ne? Na stranu to što kao politička partija koja namjerava da učestvuje na izborima nijeste ponudili građanima odgovor na to pitanje. Najvažnije spoljno političko pitanje trenutno u Crnoj Gori je to koje će u mnogome uticati i na unutrašnju politiku i na mnoge aspekte naših života, vi i dan danas imate samo stav da se zalažete za referendum. Ali evo, izostao je odgovor. I na to je referendum. Prema tome, Crnogorci svi sad imaju stav. Crnogorci se ne moraju učiti. Demokratska Crna Gora nije nastala radi NATO-a. Demokratska Crna Gora je nastala radi niskih plata kao odgovor na društvene probleme. Ali vi morate ponuditi odgovor na to pitanje. Daću vam odgovor. Dozvolite samo da dovršim. Dozvolite, ja razumijem i mnogo složenije stvari nego što je vaše pitanje. Pa dobro. Demokratska Crna Gora je nastala u odgovoru na društvene probleme i potrebe razvoja crnogorskog društva. Nastali smo kao odgovor na niske plate i niske penzije, kao odgovor na selektivne socijalne politike, loše javne usluge. Lično. Ne smatram da je optimalan ulazak Crne Gore u NATO savez. To stanovište sam imao.
i prije ulaska u demokratsku Crnu Goru i demokratska Crna Gora nije modifikovala to moje stanovište. Smatram optimalno vojnu saradnju, ali ne i vojne saveze. To je moje lično stanovište. Ali demokratska Crna Gora nije odgovor na NATO raspravu. Onda je to neodgovorno prema biračima i prema građanima. Na članskoj karti našeg građanina, našeg člana, stoji da prihvata program i statut demokratske Crne Gore, ali ne da je za i protiv ulaska Crne Gore u NATO. Neodgovorno i neozbiljno prema građanima koji će vas birati u ovom trenutku kada izađete na izbor. Mislim da to nije, nas neće građani birati prema tome da li smo za NATO ili ne. Ali morate ponuditi i taj odgovor. Nas će građani da glasaju prema tome da li smo za smjenu Mila Đukanovića, da li smo da Crna Gora bude moderna, demokratska i institucionalizowana država. Dobro. I mi smo kontrapunkt onom zlu koje širi režim Mila Đukanovića. Izbjegavate odgovor, ali evo sigurno sam da ću... Odgovor ne izbjegavam. U toku odgovor emisije je jasan, saznati odgovor na pitanje. Odgovor je jasan, a nadam se da u Crnoj Gori postoji dosta ljudi kojima mravinjak ne može zakloniti planinu. Ovdje se ne radi o tome da ja tražim odgovor od vas, odnosno vi pokušavate da mi objasnite da demokratska Crna Gora nije nastala zbog NATO-a. Jasno je da nije nastala zbog NATO-a. Ali neodgovorno je ne ponuditi odgovor na jedno od najsloženijih i najvažnijih spoljnopolitičkih pitanja. Dakle, vi ste ponudili odgovor na unutrašnja pitanja, ali ne i na spoljnopolitičku. Ali evo sada još jedno pitanje u tom kontekstu. Ne zavisi samo od spoljnopolitičkih faktora. Pitanje bezbjednosti zavisi i od unutrašnje politike, od stanja jedne zemlje. Pravda je osnov mira. To sam ja isto rekla. Zašto onda izostaje vaš odgovor na to kakve će posledice imati ulazak Crne Gore u NATO? Naš stav je veoma jasan. Pa evo dobili smo pozivnicu. I taj stav je igrom slučaja jasan i Rusiji i Sjedinjenim Američkim Državama, i Istoku i Zapadu, i u razgovorima zvaničnim, javnim, transparentnim smo iznijeli stavove koji su naišli na potpuno afirmativan odnos, puni respekt i puno poštovanje. Naš stav izgleda jedino nije interesantan, jasan onima koji žele podjele u Crnoj Gori i onima koji žele još jedan mandat i još jednu privilegiju nakon ovih izbora, u kojima se želi da dominira NATO kao osnovno i jedino pitanje. To je vrlo zanimljivo stanovište, da smatrate da je opozicija u ovom trenutku podijelila društvo po tom pitanju, a ne smatrate da je upravo učinila to vlast samim tim što je nametnula pitanje NATO integracija kao najvažnije pitanje kojim su praktično preplavljeni svi mediji unazad godinu dana. Opoziciju nikad nisam okrivio za podjele, niti bilo ko okrivio opoziciju iz demokratske Crne Gore. Do duše ne spadamo ni onu opoziciju koja licencira opozicionare. Ne izdajemo licencu ko se može smatrati opozicionarom, a ko ne. I niti okrivljujemo opoziciju. Bez obzira na razlike i u programima i u metodologiji djelovanja, smatram da sa opozicijom imamo nešto što je zajedničko, a to je potreba da se smijeni režim Mila Đukanovića. Ne radi personalizacije političkih pitanja, ne radi vođenja politike ad personam i ad hominem, nego da se stvore socijalne pretpostavke za pravne, političke, privredne reforme. Da Crna Gora bude moderna, demokratska i institucionalizowana država. I shodno tome, sa opozicijom smo na istom društvenom zadatku, bez obzira na različitost u metodologiji, i posle izbora očekujem postoji prostor za kooperaciju kako bi se postigla smjena Mila Đukanovića. Demokratska Crna Gora je istakla ni u predizbornu, ni u postizbornu koaliciju sa Milom Đukanovićem. Ne radi toga što nekog mrzimo, nego zato što smatramo da je to kondicio sine qua non za pravne, političke i privredne reforme. Samo da pojasnim, da bi Crna Gora bila moderna država u skladu sa zahtjevima vremena i potrebama razvoja našeg društva, da bi bila demokratska država, država pod kontrolom naroda u kojoj je volja naroda osnov političkog poretka i da bi bila institucionalizowana država u kojoj se uvodi red i pravda u društvene odnose, nužna je smjena Mila Đukanovića, kriminalnog i autoritarnog režima Mila Đukanovića, i tu postoji prostor za saradnju sa opozicijom. Pričat ćemo o tome u narednom dijelu emisije, odnosno kako emisija bude odmicala. Ja pokušavam da razjasnim ovo pitanje oko NATO-a. Vi uporno govorite o vašem programu koji se tiče
nekih drugih stvari. Ja program neću da zaobilazim. Program demokratske Crne Gore je obavezujući. Dozvolite da završim pitanje. Dakle, krenula sam da postavim pitanje. Imaćete prostora da pričate. Prilikom dijaloga koji je imao lider vaše partije Aleksa Bečić sa Rankom Krivokapićem i Milom Đukanovićem o iznalaženju nekih prelaznih rešenja vezano za prevazilaženje ove izborne krize, krize povjerenja u izborni sistem, vidjela sam da ste tražili otvorenu podršku Evropske unije da jednostavno bude medijator u tom procesu. E sad, moje pitanje glasi ovako. Da li biste u slučaju da, recimo, Evropska unija odluči da podrži vaš predlog, da se stvore uslovi za smjenu Mila Đukanovića, da da, tako da kažem, zeleno svjetlo za to, iako je predstavnik Evropske unije već jasno poručio da oni nemaju interes da budu posrednici u tom procesu. Dakle, da li biste podržali ulazak Crne Gore u NATO ako to znači odlazak Mila Đukanovića? Ne. Mi ne tražimo podršku Zapada ili Istoka za rušenje Mila Đukanovića da bismo modifikovali svoj odnos prema pitanju odlučivanja o NATO-u. Što će reći? Kontakata Aleksa Bečića molim vas, što će reći? Zapadnim ambasadom u ovom periodu. Režim u Crnoj Gori treba da bude smijenjen ne zbog podrške sa Istoka ili sa Zapada, nego zbog volje građana, zbog onoga što je radio u prošlosti, a radio je pljačkaške privatizacije, bezakonje, korupciju, širio nezaposlenost i ekonomsku bijedu, nepravde na sve strane. Nije nama Zapad, niti Istok, metod za rušenje Đukanovića. Mi međunarodnu zajednicu cijenimo i međunarodna zajednica cijeni nas, za razliku od Đukanovića koji je bio u fazama i saradnje i sukoba. Prema tome, naše opredeljenje je da se referendum postulira kao pravedan i pošten način donošenja kolektivne odluke o članstvu Crne Gore u NATO, te prema tome demokrate u Skupštini neće glasati za ulazak Crne Gore u NATO, zato što je to naše bazično opredeljenje, referendum, neposredna demokratija, da bude osnovni politički proces za donošenje odluke o mogućem članstvu u NATO. To je stav. To je već stav. Ovo što ste malo prije izrekli. Stav je i prije i sad. I demokrate će uvijek imati stav. Dobro. Za razliku od nekih subjekata koji politiku posmatraju kao suđenje o istini. Mi politiku posmatramo kao traganje za rešenjima, društvenih problema. To traganje se mora kretati u granicama ustava, zakona i morala. Demokrate imaju stav, obzirni su prema drugom i drugačijem i nastoje da daju političku formu svakoj iskrenoj težnji da se postigne rešenje za demokratizaciju, modernizaciju društva i institucionalizaciju odnosa u našoj političkoj zajednici. Dakle, stav je da nećete stupiti u anti-NATO koaliciju, ne pristajete na blokovske podjele ili da budete u bloku protiv NATO-a. Jednostavno, važno vam je ovo o čemu ste sada govorili, pa ako nas Đukanović uvede u NATO, ne mari, ili tako? Demokratska Crna Gora je najpouzdanija garancija da će do smjene Mila Đukanovića doći na demokratski i miran način. I onda društveni ambijent postaje racionalizovan za raspravu, za iznošenje stavova i za i protiv, da svi subjekti koji imaju kompetentna razmišljanja, koji su formirali svoje mišljenje o NATO-u i bez partija i nezavisno od partija, mogu pod jednakim uslovima, sa jednakim pristupom i državnim medijima i finansijskim sredstvima, što sad nije slučaj, jer sad Đukanović favorizuje jednu opciju na račun društva kao cjeline, na račun državnih resursa, vodi brutalnu i vulgarnu propagandu, ideologizira to pitanje, postavlja ga kao pitanje svih pitanja, bezobzirno ga nameće, proglašava za državnog neprijatelja svakog koji ima suprotno mišljenje. Znači, mi smo jedina stranka koja daje snažan doprinos danas, a očekujem i vidim potencijal kod drugih opozicionih partija, samo da se on pravilno kanališe, da stvaramo socijalne i političke pretpostavke da dođe do smjene Mila Đukanovića i da u jednom racionalizovanom društvenom ambijentu otvorimo sva ta pitanja. Demokratski front je organizovao nedavno
proteste povodom dobijanja pozivnice i protiv integracije Crne Gore u NATO, koji sada dobijaju svoje opravdanje. Međutim, vi niste kao partija prisustvovali tom protestu, niste prisustvovali ni ranijim protestima. Ti protesti traju i sada, vjerojatno će ih biti još, jer Demokratski front smatra da je prelazna vlada jedino rješenje ka mogućnosti da se formiraju slobodni izbori. Zašto vodite takvu politiku prema Demokratskom frontu? Mi ne vodimo politiku prema Demokratskom frontu. Mi smo, rekao sam prije, kao partija nastali, ne iz inata, mada nekad inat može imati filozofski smisao, imati afektivni izvor. Niti smo nastali iz nekih egzistencijalističkih razloga, prkosa da guramo kamen uzbrdo kao onaj Sizif, da se bavimo politikom da bismo se tek bavili njome. Mi smo nastali kao reakcija na društvene probleme i potrebe razvoja crnogorskog društva. U odnosu na proteste koje je organizovao DF, moram reći prvo, da postoji neka piramida političkog dešavanja. Mi smo izašli sa jednim kompleksnim pravno-političkim dokumentom, kakav je plan za izlazak iz krize, tražimo rješenje za stolom i da otpočne demokratski dijalog kao metod postizanja pravičnog i održivog rješenja. Ukoliko taj dijalog i politički dogovor ne bude postignut u pravcu obezbeđenja slobodnih, poštenih, demokratskih izbora, onda se stvara i političko i moralno opravdanje za pristupanje građanskim, demokratskim, nenasilnim, mirnim demonstracijama, ali ne onim koje će organizovati subjekti koji ne uživaju ni dovoljan stepen povjerenja, ni ozbiljnosti, niti dobrih namjera, niti koji teže konsenzusu. Jer jedino ukoliko su protesti zasnovani na konsenzusu, garancija su da će biti isključivo i jedino usmjereni na vlast, da neće služiti za unutar opozicione preraspodjele, o čemu mi čujemo primjedbe i od nekih subjekata kao što je Pokret za neutralnost. Vrlo respektabilna primjedba da ti protesti služe za unutar opozicione prepucavanja. Mi smo tokom ovog ljeta podnijeli inicijativu za izglasavanje nepovjerenja vladi, koja nije naišla na podršku od strane opozicionih političkih subjekata. Predsjednik jedne političke partije rekao da bi se time zablokiralo u naredna 3 mjeseca podnošenje inicijative za izglasavanje nepovjerenja vladi tokom protesta i nakon protesta. Nakon te izjave nikad nije pomenuto pitanje inicijative za izglasavanje nepovjerenja vladi. A vlada se ili podržava ili ruši. Što kažu stari Latini, tertium non datur, trećeg nema. Oni nisu to htjeli da urade. Mi smo pristupili svim ovim problemima bez sujete, bez uslovljavanja. Rekli smo, iako nećemo sa DPS-om, ni prije, ni posle izbora, ni u toj prelaznoj vladi koja podrazumijeva da u istoj vladi sjedi i DPS i opozicija, ukoliko se postigne taj politički dogovor, mi ćemo bez uslovljavanja, bez opstrukcije, bez traženja ustupaka dati glas i za formiranje tog modela izvršne vlasti i sve svoje resore prepuštiti kolegama iz opozicije. S druge strane, podsjetio bih vas da je uoči protesta na javnoj raspravi koja je održana povodom nacrta zakona o slobodi vjeroispovijesti, kojom prilikom smo mi istakli na kompetentan, stručan način da je taj nacrt zakona o slobodi vjeroispovijesti ne samo protivan Ustavu, ne samo protivan osnovnim načelima otvorenog i slobodnog društva savremenog doba, nego instrument za nove podjele. Tom prilikom je predstavnica SNP-a izjavila da će biti pokrenuta i to što hitnije interpelacija, da inicijativa koja može rezultirati političkom odgovornošću vlade i njenom smjenom zbog djelovanja jednog njenog segmenta u smislu Ministarstva za ljudska i manjinska prava, koje je u znaku visokih tenzija, manipulacija organizovalo onu javnu raspravu na skandalozan način. Ništa od te interpelacije nije bilo. Postavlja se pitanje, ko je iskren borac za smjenu Mila Đukanovića? Da li su to oni subjekti kojima je cilj mandat 2, kao što neki imamo da djeluju po principu minut 2, ili je cilj da se vrši presija na opoziciju? Ono što je vrlo značajno ovdje reći, da klevetništvo je đavolja rabota. Klevetnik je, znači, đavo. Klevetnik i kleveta je izvor grijeha. A mi smo sa svim ponudama za učešće na protestu dobijali istovremeno i niz uvreda i kleveta.
A znamo da se klevetnik, odnosno đavo, približio i Adamu i Evi i naveo ih da probaju ona prolazna zadovoljstva, nakon čega išlo pomračenje uma. Prema tome, sa klevetništvom i optužbama da mi imamo sredstva, da smo mi plan tim B za ulazak u NATO, što ja potpuno poričem, što je gola neistina, da smo mi neko ko čeka sredstva, a ja vam samo ovdje želim istaći sljedeće. Molim vas. Ni jedan član rukovodstva Demokratske Crne Gore, najužeg rukovodstva, ne prima platu. Volonterski obavljamo svoje poslove. Da, i znači neki subjekti koji koriste privilegije iz budžetskih izvora upućuju nama te primjedbe. Naš odbornik u Kolašinu, nezaposlen čovjek, potpredsjednik partije, pomaže da se održi vlast između opozicije i SDP-a, opozicije na državnom nivou i SDP-a. Naši odbornici u Podgorici su jedini koji nisu potkupljivi. Naš potpredsjednik u Tivtu također. Naš potpredsjednik u Budvi također, nezaposlen. Jedini koji u onoj političkoj korupciji nije pristao da zamijeni smisaonost za udobnost. Dakle, prema tome jedna zdrava, čista ponuda. Molim vas, samo ovo želim da naglasim u dvije rečenice. Jedna zdrava, čista ponuda je simbol onog sirovog drveta kao čistine, kao zdravlja. Ne želimo je pomiješati sa suvim drvima, sa onim simbolima istrošenosti, a to su političari bez uspjeha i bez odgovornosti za neuspjehe. Da. Kako naš narod kaže, u kraj suhog drveta sirovo brzo plane. Mi respektujemo sve one časne ljude koji su digli glas na tim protestima, su iskazali nezadovoljstvo zbog ovog kriminogenog režima. To je jedan talas društvene energije vrlo značajan. I naši poslanici, svi poslanici demokrata su prisustvovali protestnoj šetnji 24. oktobra u Podgorici, iskazali solidarnost sa građanima i predstavnicima građana koji su bili predmet brutalne upotrebe policijske sile od strane Mila Đukanovića. Ističemo da je Milo Đukanović osnovni dirigent nasilja i izvor krize je Đukanovićevo shvatanje vlasti kao moći da čini zlo. Popričat ćemo o tome. Htjela sam samo ovdje da postavim jedno potpitanje vezano za vaš odnos prema protestima. Čini mi se da u ovom trenutku nekako su vam bliži Ujedinjena reformska akcija Žarka Rakčevića i Demos Miodraga Lekića nego što su to SNP i Demokratski front, od kojih je, recimo, i vaša partija izvorno nastala, od SNP-a. I čini mi se da uviđamo jedan ratoboran odnos prema ovoj prosrpskoj, proruskoj opoziciji, uviđajući, naravno, uzimajući u obzir i vaše argumente da vi smatrate da oni nemaju tolerancije za saradnju zato što žele da imaju neku vrstu dominacije na opozicionoj sceni. Ali na osnovu onoga što sam ja vidjela iz dosadašnjih saopštenja i reagovanja Alekse Bečića, meni se čini da on ima veći lični problem s Predragom Bulatovićem nego što ima problem sa ovim protestima. Mi nismo nikad vodili politiku ad personam, ad hominem. Prologa često pominje Predraga Bulatovića, pomenu ga i neodavnom intervju, pominjao ga je više puta. Ono što je vrlo važno reći, Demokratska Crna Gora nije nastala kao reakcija ni na jednu drugu političku partiju. Niti u odnosu na URU, niti u odnosu na Demos, niti u odnosu na SNP, niti u odnosu na Demokratski front. Vi ostavljate takav utisak. Između gospodina Bečića, predsjednika Demokrata, i moje malenkosti ne postoje nikakve razlike u političkom pristupu svim tim subjektima. Mi kreiramo politiku autonomno, na ravnopravnim osnovima. Demokratska Crna Gora i njena interna organizacija je izvanredan primjer demokratskog funkcionisanja, a naše interno funkcionisanje može se reći da je vladavina vrline. Ono što je vrlo značajno da vam kažem u vezi vašeg pitanja, rekao sam da mi nismo reakcija ni na jednu političku partiju. Mi smo u odnosu na kolege iz Demosa i u odnosu na URE imali jednu zajedničku izjavu koja je bila dobar prilog glasu razuma u svom tom vremenu. Međutim, mi imamo odluku najviših organa stranke da samostalno izlazimo na izbore. Mi smo stranka koja autonomno djeluje. Ono što hoću da kažem jeste da nije Demokratska Crna Gora
repriza bilo kog subjekta, niti nam je namjera bila da pravimo SNP2. Demokratska Crna Gora je postavljena na širokim osnovama. To je stranka koja miri. To je stranka koja traži i hoće da građani prepoznaju spone koji ih povezuju. Da imamo uvjerenje o zajedničkoj osnovi. A to je pravedan pravno-politički okvir u zemlji. Tako da mi sad imamo u svojim redovima i ljude koji su bili članovi. Čeno, ali ono što je u najmanju ruku ovako zbunjujuće jeste to da takva vaša politika vodi k razjedinjavanju opozicionih snaga, a sve pod parolom da se prevaziđu podjele. Dakle, ovdje imamo jako podijeljenu opoziciju koja vodi borbu na dva fronta. Jedan dio opozicije konstantno vodi borbu na ulici, drugi dio opozicije vodi borbu u skupštini u radnoj grupi. Popričat ćemo posle o tome, o vašem shvatanju prelazne vlade i da li namjeravate da izađete na izbore uopšte, ali evo, meni je ovako... Moram samo da, meni je samo ovako, da naglasim, nisam završila pitanje. Moram samo da naglasim da mi nismo neko ko dijeli opoziciju, ni jedna riječ demokratske politika Crne Gore nije usmjerena na podjelu opoziciji. Mi govorimo da smo spremni za razgovor, ja kažem, na bilo koji vid političke kooperacije, ali niste da bi se ostvarila smjena Mila Đukanovića. Bez obzira na razlike u metodologiji, bez obzira na programske razlike, spremni smo da imamo korektnu, prikladnu kooperaciju kako bi se širio društveni talas za demokratizaciju, modernizaciju države i smjenu Mila Đukanovića. Pa koliko ja vidim... A oni koji nisu, recimo, podržali inicijativu za izglasavanje nepovjerenja vlade, oni treba da daju odgovor kakav odnos imaju prema opoziciji. Drugo, vlada se ili podržava ili ruši. Tertium non datur. Nema trećeg. Šta je između? Mi nismo ona opozicija koja tako lako može da se navije pa da preskoči iz vladajućeg u opozicioni krug ili obrnuto. Podsjetit ću na jednu interesantnu anegdotu iz vremena rekonstrukcije britanskog parlamenta. Kad je predlagano Churchillu, pošto znamo da je britanski parlament ima oblik pravougaonika, gdje su vlast i opozicija čeono jedne naspram druge, da taj parlament bude nakon rekonstrukcije arhitektonske u jednom poluovalnom, polukružnom obliku, kao što je danas crnogorski, kao što je francuski parlament. On se usprotivio tome, ne zato što je smatrao da su arhitektonski razlozi presudni, nego istakao da su politički razlozi presudni za to. Jer ukoliko imamo takav parlament, pa ovu figuru posmatrajte i politički, može neko samo malo da se nakrivi, navije i da spane iz vladajućeg u opozicioni tabor. Odnosno, u britanskom parlamentu imamo vlast s jedne, opoziciju s druge strane. I da bi neko prešao sa ta dva kruga, s jednog na drugi krug, morao bi da pretrči brisani prostor koji će svak da vidi i osjeti. Mi nismo ona politička partija koja je jedno priča iza kamere, drugo ispred kamere, koja je navodno opoziciona, a koja podržava brojne zaključke i tako dalje inicijative vlade. A na koga mislite, ko to u opoziciji jedno govori ispred kamere, a drugo iza kamere? Građani to dobro znaju. Ja to navodim fenomenološki. Ja sam vam prije rekao, politika je za mene ne suđenje o istini, nego traganje za rješenjima. Mi smo predlagali rješenje. Inicijativa za izglasavanje nepovjerenja vladi. Predlagali istorijski je fenomen. Koje istorijski nije dobilo podršku. Nije dobilo podršku opozicije, od opozicije. A da li je dobilo to rješenje podršku Ranka Krivokapića? Opozicija je pred izazovom. Ili ruši vladu, ovaj ili je Ranko podržava. Nema trećeg. U sukobu sa Đukanovićem prvi zašto opozicija, zašto opozicija? Prvo treba da se izjasni opozicija. Prvo treba da se izjasni opozicija. Jer je to inicijativa za izglasavanje nepovjerenja vladi. Zašto opozicija ne da priliku da se u parlamentu izjasni i taj vladajući segment? Pa da vidimo možda da on nije spreman za izglasavanje nepovjerenja vladi ili jeste. Pa se neko boji možda mogućnosti da jeste. Zašto da je ta inicijativa postavljena na dnevni red Skupštine i da je o njoj procesuirana rasprava, možda bi se pokazala dodatna politička korupcija, koja ne znam da li bi Đukanović u ove integracione procese za koje je navodno zainteresovan zbog egzistencijalne ugroženosti Crne Gore i tako dalje, da li bi mu odgovarala.
Sasvim bi druga priča bila da je tada evidentirana jasno i javno politička korupcija, a mislim tu na jednu političku stranku koja je skandalozna, zbog koje je opozicija izgubila Nikšić i teško onom ko prevari opozicione birače. Znači, vaše inicijative o nepovjerenju vladi, izglasavanju nepovjerenju vladi, nije dobila podršku. Opozicija sada predlaže prelaznu vladu. Već više od 2 mjeseca bori se na ulici za taj koncept. Građani izlaze uporno u određenom broju, ali imaju konstantnu podršku na ulici. Sa druge strane, vi ste otišli na sastanak sa Milom Đukanovićem i Rankom Krivokapićem. Gdje je Milo Đukanović? Nije to sastanak sa Milom Đukanovićem, nego je to politički dijalog. Pa dobro, recimo dijalog o prevazilaženju izborne krize, ali gdje je bio sastanak sa Milom Đukanovićem i Rankom Krivokapićem? I gdje je Milo Đukanović najjednostavnije rekao da je svako prelazno rješenje za njega glupost i da on to ne podržava. Posle čega je Aleksa Bečić ostao u toj prostoriji, a ja se sjećam ranije da je on najavio da će ukoliko... Nije ostao tek tako i nije neobilježen sukobom i ozbiljnim incidentom između njih. Gospodine Koprivice, treći put mi upadate u pitanje. Dakle, dozvolite da opraslušim, pa onda postavim. Znači, sada postavim pitanje. Ranije se sjećam da su demokrate najavile da će izaći iz parlamenta i organizovati mirne demonstracije u slučaju da se desi ovo što se desilo na tom sastanku. Pa zar nije bilo za očekivati da će Aleksa Bečić da napusti tu prostoriju i da se jutro dan organizuje proteste? A on je ostao tamo i eto tako, nema prelazne vlade i pristojno formiranje neke radne grupe. Mislim da je vaša interpretacija svog tog procesa neispravna. I interpretacija i percepcija. I nju ne dijele građani. Mnogo, ne zamjerite što sam iznio taj sud. Pošto ste vi iznijeli niz kvalifikacija na račun stranke, normalno lični ne može biti bezlični, niti bilo čiji drugi, razmišljam svojom glavom. Pitam vas, zašto Aleksa Bečić nije napustio prostoriju kada ga je Đukanović ponizio i rekao da ne predstavlja... To nije tačno. To nije tačno da je Aleksa Bečić ponižen. Aleksa Bečić je ispravan i čestit čovjek. Ispravan i čestit čovjek. Ali zašto se tu zaustavljate? Između Alekse Bečića i Mila Đukanovića nema saglasnosti i Aleksi Bečiću ne manjka hrabrosti da odgovori Đukanoviću i svim kriminalcima, ne samo Đukanoviću, što je tom prilikom i žustro učinio. I ta rasprava i taj dijalog tog dana je obilježen oštrim incidentom, kakav niko drugi nije imao u Crnoj Gori. Mi dobro znamo da su mnogi ljudi puni opštih mjesta i priče, ali im manjka hrabrosti da u oči Đukanoviću kažu ono što mu misle i da se odvije tog dana između njih vrlo ozbiljan obračun, sukob gotovo koji je bio do granice i fizičkom. Prema tome, Aleksi Bečiću, ne manjka hrabrosti niti u pogledu Đukanovića, niti u pogledu Pejovića, Barovića, Marovića i sve ostale kriminalne elite. Narod to prepoznaje. Narod prepoznaje i narod cijeni. I taj odnos. Mi nismo došli da radi sukoba. Ali ako je sukob Đukanović inicirao, izazvao je izuzetnu reakciju i spremnost i ne samo toga dana, nego će imati bilo kog dana kad bude naspram sebe imao ne samo Aleksu Bečića lično, nego i bilo kog demokratu. Mi se ne bojimo ni Đukanovića, ni Barovića, ni Marovića, ni Pejovića. To je sjajno, ali opet njegov odnos govori o niskoj političkoj kulturi, a odnos Alekse Bečića govori o vanrednoj, ličnoj i političkoj hrabrosti. Centralni dio mog pitanja nije bio vezan s tim incidentom. Evo, znači, pokušavam, malo je vremena ostalo da odgovorimo. Neko se ticalo sljedećeg. Đukanović je rekao da neće pristati na prelaznu vladu. Đukanović nema 41 poslanika i ne može se ultimativno postavljati. Što mu je tom prilikom i Aleksa Bečić rekao, umjesto što se junači, umjesto što postavlja pitanje da li je moguća ili nemoguća prelazna vlada, neka postavi pitanje svog poverenja u parlamentu za koji vjeruje da mu još uvijek daje mandat. Zašto ne postavi pitanje svog poverenja u Skupštini? Đukanović je rekao da neće pristati na nikakvo prelazno rješenje. Od njega nezavisni prelazna vlada. Zašto? Đukanović ima 30 mandata. 30 mandata u Skupštini. Dakle, nema 41, nema ni 31, a kamoli 41. Politička institucija u kojoj se odvija danas dijalog, koji je usmjeren na postizanje održivog, pravičnog rješenja. Dijalog ukida
premoć bilo čijeg pogleda, ukida sve moć bilo kog subjekta. Dijalog je nužan i neophodan zato što niko nema monopol na definisanje puta zemlje. I samo jednu stvar, ne molim vas. Ne možete zato što je malo vremena ostalo. Bez obzira koliko malo vremena, dosta pitanja ste pokrenuli. Dijalog je nešto što konsoliduje državu i ukazuje na to da niko u Crnoj Gori niti sanja, niti može iko biti sa stanovištem da tamo gdje je on nema mjesta za druge. A znamo dobro da su se sa parlamentom, znate ko obračunavao? Najveći je nedemokrate i diktatori 20. vijeka i Lenin proglašavajući parlament brbljaonicom i s druge strane Hitler koji je 27. februara 1933. nakon isceniranog paljenja Reichstaga obesmislio instituciju narodnog predstavništva da bi ostala razobručena, nekontrolisana izvršna vlast. Pristanak na dijalog, politički dijalog je uvod u ukidanje jednostranačkog monopola vlasti. Gospodine Koprivica, 2 minute, ostalo do kraja. Pokušala sam još jedno pitanje, niste dozvolili. Znači, hajmo kraće samo da odgovorimo na ovo pitanje. Dakle, pitala sam vas da li ćete bojkotovati parlament kao što ste najavili u slučaju da Đukanović odgovori negativno, kao što je odgovorio. I da li ćete organizovati mirne demonstracije? Od Đukanovića ne zavisi. I postoji druga faza u kojoj će, u prvoj fazi su konstatovane zloupotrebe. Dobro. Naš plan je se pokazao kao plan za izlazak iz krize je superioran. I predstoji druga faza u kojoj će se razmatrati pravno-politički model za izlazak zemlje iz krize. Pravno-politički model u pogledu izvršne vlasti. Prema Česa, mada nam za njihovo mišljenje nije mnogo stalo, jer je njihova partija bila nosilac izbornih zloupotreba. Njihova strategija su bili izborne zloupotrebe. Prosto, mi konstatujemo da nijedan politički subjekat nije iskazao protivljenje našem planu, a svi su imali pred sobom plan. U civilnom se niti iznio drugi alternativan plan. U civilnom sektoru su iznijete riječi vrlo pohvalne, afirmativne račun našeg plana. Konkretno u političkom dijalogu su se čuli između ostalog od predsjednika Skupštine koji je rekao da je to korisna osnova, može biti vrlo korisna osnova za vođenje političkog dijaloga. Ono što je vrlo značajno u vezi našeg plana kao jednog sveobuhvatnog odgovora na političku krizu, na potrebu izlaska iz krize, jeste da izbori budu u fokusu političkih institucija, da se postvari jedna sveobuhvatna politička koncentracija na izbore kao bitan činilac parlamentarizma, da se obezbijedi prisustvo Evropske unije koja će pomoći dakle svim stranama da uvide da je zajednički interes slobodan, pošten izborni ambijent ukoliko se želi Crna Gora vidjeti iz evropske perspektive kao sređena i stabilna država. Ono što je vrlo značajno jeste da naglašavamo dijalog kao metod postizanja održivog i pravičnog rešenja, a mi kao pretpostavke slobodnih, poštenih i demokratskih izbora navodimo potpunu primjenu izbornog zakonodavstva i mehanizme za eliminisanje zloupotreba. U tom planu mi ne miješamo ciljeve i sredstva. Cilj je pošten izborni ambijent. Sredstva su različita. Sredstva su različita. Recimo, ako nema dubinskih reformi, prelazna vlada znači da mi kao političari sjedimo u foteljama i gledamo kako mnoštvo direktora javnih ustanova, škola, bolnica, centara za socijalni rad vrše zloupotrebe. Prosto ministri ne potiču svi problemi iz istog izvora. Ne može jedan mehanizam rešavati sve probleme. Mi smo i rekli, prelaznu vladu koju sugeriše DF, možemo podržati bez ustupaka, bez traženja dakle nekih privilegija, ukoliko to bude politički dogovor. Mi nudimo jedan mnogo optimalni, mnogo superiorni model, a to je formiranje nestranačke vlade kao jednog sredstva. Šta znači nestranačka vlada i zašto nestranačka vlada? Polazeći od društvene potrebe da se obezbijedi politički neutralan model izvršne vlasti koji će poslužiti za izlazak iz krize zemlje i za obezbjeđenje slobodnih, poštenih i demokratskih izbora i polazeći od odluke demokrata da neće ni u predizboru, ni u postizbornu koaliciju sa DPS-om, smatrali smo da je optimalan model i da je pošteno s naše strane predložiti nestranačku vladu u kojoj će ministri imati minimalnu političku, a maksimalnu administrativnu ulogu. Ta vlada ima određena obilježja. Radi se o prelaznoj vladi, kratko traje, do kraja je vezana za mandat aktuelnog parlamentarnog saziva, odnosno trajala bi do sticanja uslova za formiranje nove političke vlade nakon slobodnih izbora. Ono što je vrlo značajno jeste gdje vidimo njene prednosti. Ministri, članovi vlade koji su
nisu nezainteresovani za izborni ishod i političke tokove u državi, neće pribjegavati ministarskom aktivizmu, trošenju javnih resursa radi promocije. Ministri koji nisu zainteresovani za izborni ishod kao nestranačke ličnosti i političke tokove u zemlji imaju maksimalan podsticaj da pristupe ozbiljnoj izbornoj reformi jer ne bi sjekli granu na kojoj sjede. I treće, završavam time, ukoliko za razliku od prelazne partijske vlade u kojoj postoje uvijek tenzije, konflikti politički, troškovi prevazilaženja tih konflikata, političkih razmirica, zađevica, u nestranačkoj vladi toga nema. Tako da ona može da štedi resurse koje bi posvetila prevazilaženju političkih konflikata, tenzija i tako dalje, štedi resurse, vrijeme, energiju da u cjelokupnosti ih usmjeri na reformu izbornog ambijenta. Prema tome, nestranački profil članova vlade je garancija da ta vlada ima kapacitet da pristupi reformama. Samo još jedno pitanje vezano za izbore i za ovu radnu grupu o kojoj sam se ja izrazila s izvjesnim nepovjerenjem, ali to je zato što nemam baš previše povjerenja u anketne odbore, makar do sada i radne grupe nisu davale rezultate kad su ove teme u pitanju izborne krađe iz afere snimak i tako dalje. Dakle, da li smatrate da će elektronski sistemi kakvi su sada na snazi u Crnoj Gori, odnosno bit će na snazi tokom narednih izbora, da li će oni biti dovoljen uslov da se oni moguće izborne krađe i da li ćete u tom slučaju izaći na izbore, redovne parlamentarne izbore? Eto i da završavamo, žao mi je što nismo imali vremena za druga pitanja. Što se tiče radne grupe, ona nije rešenje. Radna grupa je samo jedno od sredstava koje doprinosi racionalizaciji parlamentarnog rada na postizanju rešenja. I već se postižu, već se postižu određeni rezultati. Zaključeni ugovor o nabavci AFI sistema, sistem za elektronsku identifikaciju birača će biti stavljen u funkciju u narednom periodu. Otpočeta je procedura za dodjelu naziva i imena ulica kako bi se omogućilo zaštita biračkog prava. Zatim dalje stavljene su u nadležnost i funkciju i DIK i drugi organi za sprovođenje izbora. Povezan je DIK sa bazom podataka biračkog spiska. Već se vide određeni rezultati i nakon 15 dana djelovanja ove grupe. Što se tiče sistema za elektronsku identifikaciju, za elektronsku identifikaciju birača, radna grupa već daje rezultate. Već daje rezultate i nadam se da će naše predano djelovanje rezultirati vrlo konkretnim rješenjima koja će vezati ruke javnim funkcionerima koji zloupotrebljavaju javne resurse u izbornoj kampanji i stvoriti pretpostavke za slobodne, poštene, demokratske izbore. Ono što je vrlo važno reći, sistem za elektronsku identifikaciju birača nije dovoljan uslov da bi se izbori okvalifikovali kao slobodni, pošteni i demokratski. On jeste potreban uslov, ali ne i dovoljan. Ono što je obaveza, a ne predmet dogovora, jeste potpuna primjena izbornog zakonodavstva. A politički dogovor će se odnositi samo na dodatne mehanizme, dodatne institucije koje će biti usmjerene na djelotvornu zaštitu biračkog prava i iskorjenjivanje zloupotreba javnih resursa u izbornoj kampanji. Ukoliko se ne postigne pošten, pravičan i slobodan izborni ambijent, demokrate neće učestvovati na izborima. Mi nismo opredjeljeni da simuliramo demokratiju, iako smo čvrsto riješeni da se borimo protiv zloupotreba i spremni smo na gubitke i na žrtvu radi opšteg dobra, ali ne i na simuliranje demokratije. Ali vjerujete da će se, vjerujete, čim ste rekli da radna grupa daje rezultate, pretpostavljam da vjerujete da će naredni izbori proteći u demokratskoj. Trudit ćemo se sve. Vjerujem da bezumlje neće pobijediti umnu silu. Kako i naš velikan Njegoš govori, nad svom ovom grdnom mješavinom opet umna sila toržestvuje. Umna sila gospodari. I znamo od antičkih vremena da su dva principa upravljanja državom paralelno se postavljala. Umna sila i oružana sila. Znamo sukob između Cicerona i Katiline, znamo ko je pobjedio. Umna sila pobjeđuje, umna sila gospodari. Tako da i taj princip, vrlo brzo ću reći, kao što su u tom antičkom vremenu riječi o tempora, o mores, obilježile osudu svih onih loših običaja, loše prakse, tako i danas odzvanjaju Crnom Gorom
riječi pobjede, a ne podjele, kao superioran koncept da se obezbijedi demokratska, institucionalizowana i moderna država i smjena Mila Đukanovića kao posljednjeg diktatora u Evropi. To su jako lijepe riječi i lijepo zaista poređenje. Nadam se da ćete zaista i uspjeti u tome. Ja vam želim puno uspjeha i drago mi je da smo mogli da otvorimo ovu jednu intenzivnu debatu o svim ovim pitanjima. Evo, kamerman mi upravo javlja da nemamo baš više ni malo vremena za dalji razgovor. Biće prilike, nadam se. Žao mi je što nismo otvorili pitanje vezano za, kako vi kažete, Džigijev zakon. Bavili ste se time zakonom o igrama na sreću. Ali jeste, to je jedan zakon koji je skrojen prema potrebama i želji prilike privatnog jednog preduzetnika i čovjeka koji drži monopol u privatnim rukama. I to je pokazatelj jednog koruptivnog ovladavanja državom. Nama ne manjka hrabrosti da se borimo protiv svih. To je bio Momo Koprivica, potpredsjednik Demokratske Crne Gore. Mi se vidimo naredne nedelje. Doviđenja.